Hristovom rođenju najviše su se obradovali mali Nikolići, Nevena, Marija, Đorđe i Vasilije. Istinska dječja razdraganost, ljepota i veseli osmijesi obasjali su na ovaj sveti dan dom paljanske porodice Nikolić. Išao sam kod svoga djede, ja, ja sam se prvo pripremio, Poklone je da sam otišao dole tiho polako da ga prevarim i svake sam ga godine prevario. E, ka, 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 kad ga poproska to, on me otvori šporet i da banjake da žara. Ja, ja žara banjake i govori koliko o, o, ovčica, toliko novčica i još nešto. I onda kad ja to završim, on mi pripremi jelo i, i onda kad ja završim s jelom, on mi poklone dole se ja odim kuće. Reci nam, jesi li ti proslavio Božić? Kako se tebi svidjela proslava Božića? Pa meni se svidjela lijepa proslava Božića. Mi, mi smo, ja sa svojom porodicom smo slavili Božić. Prvo smo lomili česnicu. Ja sam dobio da sam onaj, ekse a moj brat, a niko nije još dobio zlatni novčić. Đorđe i Vasilije bili su vrijedni za badnji dan, ali i za Božić. Sa tatom Sašom donijeli su badnjak iz šume i ispekli Božićnu pečenicu. Nevena i Marija sa mamom Goricom ukrasile su badnjak i cijelu kuću. Vrijedne i zlatne ruke ovih dama pripremile su i bogatu Božićnu trpezu pripremamo pečenice, znači ove godine smo a, pripremili jagnje i prase, a na badnji dan se peče i badnji dan dočekujemo sa radošću i za badnji dan posebni su običaje kad prije izlaska sunca ja sa sinovima idemo u šumu gdje sjećemo badnjake i mi svake godine znači sjećemo badnjaku jedan pred kućom koji postavimo, a drugi koji kao što i vidite ovdje oktima i onaj e, običaj kod nas Srba kad se dolazi u šumu, znači sa sjekirom da sječemo badnjak, e, sječe se sa istočne strane gdje je gdje poželjno da od tri udarca sjekrije se presječe badnjak, a prva treska koja, a, koja se o, onaj osječe se ostavlja, donosi se u kuću, od nje se pravi, pravi onaj predmeti za čijesnicu koji zajedno sa, sa Novčićem se postavlja domaćica u čijesnicu. Znači, u badnjeg jutra donosimo prije sunca badnjak, postavljamo ga pred kuću, a na badnje veče unosimo, osjeće se od badnjaka tri dužine oko 30 centimetara, tri ta drveta koja se donose u kući, jedno se loži u veče, na badnji veče, a na, na Božić ujutru dolazi polaznik koji onaj, nam čestita Božić i koji pred šporetom onaj, blagoslov daje i čita onaj, za sreću, zdravlje, napredak porodice. Nikolići su poslali poruku ljubavi i mira svim pravoslavnim hrišćanima. No, želio bi da poručim da da, porod, da se stvaraju porodice, da imaju ljudi porodice, da žive u sreći, ljubavi, zdravlju, blagostanju svakom, da činimo dobra djela i da nikad ne radimo ljudima ono što ne bi želi da nama neko uradi i ovom prilikom želim svim Srbima da česti i tam Božić kao i dan Republike Srpske koji je treći dan Božića, to je 9. januara na našeg svijetog Stefana. Nikolići su kao i brojne srpske porodice Božić proveli u ljubavi, miru i slozi. Da se prave hrišćanske vrijednosti njeguju i danas, uvjerila nas je ova velika i divna porodica. Toplina njihovog doma, neizmjerna i uzajamna ljubav, zagrijala je i naše duše.